Vakcina protiv sezonskog gripa nam je juče isporučena preko Instituta za javno zdravlje Kragujevac. Dobili smo 1600 doza i vakcinacija će početi od 1. oktobra. Jako je važno da naglasim da će određene količine biti distribuirane i seoskim ambulantama, tako da pacijenti iz ovog područja ne moraju da dolaze u grad da bi se vakcinisali, nego će moći u svojim matičnim ambulantama da prime vakcinu protiv gripa. Da li će i u odeljenju za pedijatriju biti određeni broj vakcina? Svake godine da, i određene količine za ove najmlađe pacijente budu opredeljene. Tako da mi zaista iz godine u godinu sve veći broj vakcina trebujemo i ukoliko ova količina ne bude dovoljna, očekujemo i dodatne količine od Instituta za javno zdravlje Kragujevac. Kome sve epidemiolozi preporučuju da se vakciniš? To su ljudi stari od 65 godina, ljudi sa hroničnim oboljenjima, zatim zdravstveni radnici, ljudi koji su izloženi riziku, da li su to šalterski radnici u vezi sa svojim poslom, tako da verujem da će odziv i ove godine biti izvanredan kao i prethodnih godina. Gde će se obavljati vakcinacija? Vakcinacija se obavlja u seoskim ambulantama, a u centralnoj zgradi u intervencijama kao i uvek. Važno je napomenuti da se pacijenti javljaju svom izabranom lekaru koji na osnovu indikacije daje nalog za vakcinaciju i sa tim nalogom se javljaju u intervencije gde će i primiti vakcinu.